Uzvišeni Allah, kad spominje džumu u Kur'anu, kad spominje petak u Kur'anu, kad spominje namaz, na kome smo mi danas ili u kome smo mi danas, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, Ja ayyuhal ladina amanu idha nudiya lis salati min yawmi al jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharu al bay'a dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. O vjernici, kada čujete ezan u petak da vas pozove na džumu, ostavite trgovinu i krenite, odnosno požurite u džamije. To vam je bolje neka znate. To vam je bolje od svega neka znate. Pazite, ostavite trgovinu. Kažu, Arapi su tad bili poznati po trgovini. Oni nisu imali neke druge poslove. Ali kad dođe džuma, kad se čuje ezan, morali su sve da ostave. Zato, kažu islamski učenjaci, onaj koji radi za vrijeme džume, onaj koji radi od kako čuje ezan, pa dok se ne završi namaz, njemu je haram ono što je zaradio. Isto kao da ga je ukrao, mu je haram. Kome je haram? Onome koji je obavezan da klanja džumu. Ko je obavezan da klanja džumu? Svaki pametan, punoljetan, zdrav musliman koji nije zarobljen, koji nije, znači, smećen u datim trenucima, koga nije strah da dođe do džamije, koji nije imao trenutno neko iskušenje koje nije moglo da ga spriječi ili koje ga je spriječilo. Njemu je obaveza da klanja džumu. I onaj koji kaže, ja moram da radim, pusti džumu. Isto kao da krade ili koristi kamatu. Zarađuje haram. I ono što radi, to mu je haram. Zato, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kad čujete poziv, ostavite trgovinu. Ostavite sve, nema više posla, nema rada, muslimani ste, krenite, dobavite namaz. Nakon toga kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a kad se namaz završi, pazite Allahove blagodati, nije petak da čovjek kaže, ne smijem ništa da radim petkom. Smiješ da radiš, nije problem da se vratiš odmah nakon džume i da radiš. I prije džume da radiš, nije problem, prije zana. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a kad se završi namaz, onda se raziđite po Allahovoj subhanahu wa ta'ala zemlji, tražite Allahove blagodati. Islamski učenjaci kao komentar dodaju, tražite Allahove blagodati radom, radite. Nemoj neko da kaže, ja šta ću, pa petak, pa subota, pa nedelja, tri dana. Nije petak, nije cijel, nemoj da radiš. Nemoj da radiš možda ovo pola sata otprilike. Radi nakon toga i prije toga. Ovo pola sata pripremi si, reci, ovo će striktno biti da se obavi namaz i da se posluša ono što se govori o Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri.